vizualnom kodu. Sa nezavisnom višom kustosicom Sonjom Šved-Španjol u sljedećim minutama razgovaramo nekoliko izložbi. Radi se o izložbama akademskog kipara Ivana Midžića u Zagrebačkoj galeriji Idealan grad, zatim o izložbi slikarice i restauratorice umjetnine Marine Fernežir u Karlovačkoj galeriji Zilik, te o putujućoj izložbi karikaturiste Nika Titanika u Muzeju grada Pakraca. Pa poslušajte razgovor sa Sonjom Šved-Španjol. U Zagrebačkoj galeriji Idealan grad akademski kipar Ivan Midžić predstavio je svoj recentni ciklus crteža i slika većeg formata. Izložba ima poduži naziv, zar ne? Tako je, izložba se zove Oblik, linija, crtež, stablo, nebo, korijen, prsti, dlan, strast, mir, ponovno. Kao što je voditeljica galerije rekla, jedan od najdužih naziva izložbe ikad, no on ima svoj smisao i svoju logiku jer nekako prati razvoj tog ciklusa od samih početaka nadalje. Naime, Ivan Midžić je možda široj publici poznat baš kao dizajner umjetničkog nakita, no on je akademski kipar i predstavio se recentnim ciklusom crteža i slika koji se temelje na liniji, kao što je žica glavni gradivni element njegovog nakita, znači prostorna trodimenzionalna linija. On ju u svojim crtežima prenosi na površinu papira u tehnici pastela. U samim crtežima inspiriran je prirodom, šumom, ponajviše oblikuje stablo bukve jer ona ima tu jednu bogatu strukturu, daje mu taj jednu voluminoznost i ima plitko i čvrsto korijenje. I dok se zadržava u mediju crteža, zadržava se u figuraciji, no tada postepeno prelazi na platna u tehnici pastela, akrila i laka i tu se u potpunosti oslobađa figuracije, vraća se to jednoj oblikovnoj slobodi i stvara i kreira, oblikuje forme prstima i tkaninama. A jako je zanimljiv ciklus, posjetitelji su baš pozitivno reagirali jer su vidjeli tu njegovu iskonsku i trajnu potragu za likovnošću. Da, kao što ste rekli, Ivan Midžić vlada različitim umjetničkim područjima, pa nam malo predočite što sve čini njegov umjetnički opus. Rekli ste i da je dizajner nakita također. Tako je, osim evo sad na ovoj recentnoj izložbi se predstavio crtežima i slikama, no on je po pozivu akademski kipar, tako da je poznat i po svojim ne samo skulpturama, već i prostornim ambijentalnim instalacijama, isto primarno u medijima metala, odnosno te bogatstvo, te žice kojom gradi sam nakit, a poznat je po i interaktivnim radovima koji imaju jedan istraživački aspekt, na primjer u potrazi za linijom, gdje je angažirao pa zapravo sve ljude koje je susreo da povuku liniju i onda je izložio preko 300-tinjak tih crteža linija gdje je zapravo htio dati javnosti da vide da li se može razaznati je li netko umjetnik ili nije na bazi samo jedne povučene linije. S akademskom umjetnicom Marinom Fernežir surađujete također već duži niz godina i sada se u Karlovačkoj galeriji Zilik na izložbi Fraktali predstavila sa 11 monumentalnih radova u različitim slikarskim tehnikama koji prenose njenu fascinaciju prirodom. Da, Marina Fernežir je jedna izuzetno kvalitetna i jedinstvena umjetnica koja je primarno magistra restauriranja i konzerviranja i stoga što je tijekom studija već morala savladati sve crtačke i slikarske tehnike, to je jednostavno omogućilo potpunu slobodu u njezinom vlastitom likovnom stvaralaštvu. Ona je na 51. Ziliku održala likovne radionice za djecu i tu ih je podučila onim starim tradicijskim igračkama
igračkama, onim drvenim igračkama, klepeteljkama u crvenoj boji, što današnje generacije naravno nisu se susreli s tim igračkama, i time je zapravo povezala i svoju profesiju očuvanja i konzerviranja kulturne baštine sa jednom likovnom radionicom. Na aktualnoj izložbi u galeriji Zilik se predstavila svojim recentnim ciklusom Fraktali, gdje je inspiraciju pronašla u šumi, odnosno cijela priroda ima ta fraktalna svojstva. Ona je odabrala šumu i interpretirala je upravo kroz to bogatstvo slikarskog izričaja, od monokromatskih, od akromatskih interpretacija šume, gdje nas ta crno-bijela šuma možda može asocirati na neku prošlost ili crno-bijele fotografije, do vrlo smijelih fluorescentnih boja kojima možemo možda povezati poveznicu sa čovjekovim, nažalost, negativnim učinkom na šumu. A monumentalni su formati upravo zato što onda kada uđete u galeriju, zbog te veličine i impozantnosti samih slika, imate dojam da ste ušli u tu jednu čarobnu, magičnu šumu gdje možete vidjeti sve doživljaje i interpretacije koje umjetnica utkala u svoja djela, upravo te jedne prirode u koju često onako bježimo kada nam je malo previše zasićenosti ovog dinamičnog života u gradu. U prirodi se nalazimo i mi sada, kao što slušatelji mogu čuti. Na kraju našeg razgovora treba spomenuti vrlo uspješnu putujuću izložbu karikaturiste Nika Titanika, Mi Hrvati, koja se iz galerije u Ivanić gradu preselila u muzej grada Pakraca, a sredinom listopada seli u Gradski muzej Čazma. Da, evo Nik Titanik zaista, ovo je njegova godina. Dogovorili smo čak 10 ustanova i od samog početka godine pa do 12. mjeseca do kraja godine izložba putuje po Hrvatskoj. Jesensku sezonu smo počeli, kao što ste rekli, u Ivanić gradu, sada je u muzeju grada Pakraca sa kojim Nik Titanik već ima suradnju i kroz retrospektivnu izložbu njegovu koja je tamo bila prikazana i kroz izložbu Hrvatskog društva karikaturista. Nakon toga selimo u Čazmu, tamo prvi put se predstavlja Nik Titanik sa svojim karikaturama, a tamo ćemo napraviti poveznicu sa jednim lokalnim karikaturistom iz Čazme i izložba će putovati sve do kraja godine. Zadnja postaja putovanja je Zavičajni muzej u Našicama. Sonja, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama i evo pozivamo sve slušatelje ako se nalaze u ili u blizini nekog od navedenih gradova da posjete izložbe.